Državljanima Bosne i Hercegovine, uključujući i one sa dvojnim državljanstvom, je zabranjeno služiti vojni rok i obučavati se u svojstvu regruta u oružanim snagama drugih država, a podstrekivanje i ohrabrivanje na izvršenje ovog krivičnog djela je također krivično djelo za koje je propisana zatvorska kazna, saopšteno iz Ministarstva odbrane BiH. Saglasan je s tim i ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković, koji najavljuje podizanje krivične prijave protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika zbog njegove izjave da se traži način kako da se mladići iz Republike Srpske uključe u redovno služenje vojnog roka u Srbiji. To naravno ne doprinosi stabilnosti nigdje, jer Dodik tim pozivom direktno krši zakon odbrani, čini novo krivično djelo za koje ćemo podnijeti krivične prijave kako bi ponovo za podstrekavanje bio procesuiran i da nastavi svoje posjete sudu. Prvo ja sam rekao da tražim način, ali eto ja ga ohrabrujem da podigne prijavu. Ako misle da je to način na koji će on sud, onda vidjet ćemo kako će proći sa ovim sudovanjem sada koji vodi. Iz kluba Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske stižu osude i ideje o mogućem služenju vojnog roka u Srbiji. Mladi Srbi trebaju biti svjesni kud ih vodi Dodik. Dok svom sinu obezbjeđuje 10-15 nekakvih firmi i bada se bavi biznisom, druge golobrade mladiće priprema za vojsku, za ne daj Bože ratove itd. I analitičari su rezervisani prema mogućnostima da regruti iz Bosne i Hercegovine služe redovni vojni rok u Srbiji. To nije moguće provesti, zato što to ne dozvoljavaju ni zakoni Bosne i Hercegovine, ni Republike Srbije. U Republici Srbiji postoji 10 centara za obuku, od sjevera u Somboru do juga u Leskovcu. Tamo se isključivo obučavaju državljani Srbije. U Bosni i Hercegovini ne postoji redovni vojni rok, dok susjedne države, Srbija i Hrvatska, od sljedeće godine najavljuju ponovno uvođenje obaveze služenja vojnog roka. Za Glas Amerike iz Banja Luke, Dragan Stegić.